A imajući u vidu da zastupam porodicu ubijenog Gorana Mihajlovića, dakle Goran Mihajlović je lice koje je nestalo 1. aprila 2019. godine, nije se znalo sve do, da kažem, pre mesec dana kakva je njegova sudbina, ali je tužilaštvo za organizovani kriminal izašlo sa podacima i sa naredbom o sprovođenju istrage protiv Veljka Belivuka, Marka Miljkovića, izvesnog Draganića, Budimira i Spasojevića. Dakle, pet lica je u naredbi za sprovođenje istrage. Tužilac tvrdi da je Goran Mihajlović nesrećno nastradao tako što je prvo namamljen u kuću u Ritopeku, dovezen je on čuvenim vozilom Smart, nakon toga je lišen života, a potom njegovo telo je transportovano u Surduk, gde je zapaljen, praktično ugljenisan, ostaci tela su macolom smrskani i bačeni su u Dunav sa Pupinovog mosta. Ja se nadam da će istraga ubistva Gorana Mihajlovića dovesti do proširenja optužnice protiv Veljka Belivuka i njegove grupe. Tužilaštvo raspolaže za sada čvrstim dokazima i to bi bilo nominalno gledano šesto ubistvo. Dakle, optužnica tereti klan Veljka Belivuka i 30 lica koja se nalaze na toj optužnici za ubistvo pet lica. Goran Mihajlović je bio šesti, a proširena istraga za još jedno lice čiji identitet ne bih otkrivao. Dakle, to bi onda figuriralo, dakle, u ovom postupku negde oko sedam lica koja su lišena života na surov i svirep način.